Sankcije nisu prepreka, Britanci uvoze gorivo prerađeno iz ruske nafte. Milione barela goriva napravljenog od ruske nafte uvozi se u Veliku Britaniju uprkos sankcijama protiv Rusije, navedeno je u 2 odvojena izveštaja u koje je BBC imao uvid. Međunarodna pravila definišu da se nafta koja je prerađena u određenoj zemlji za potrebe trgovine klasifikuje kao nafta, poreklom iz zemlje prerade, što znači da države kao Kina i Indija mogu da uvoze rusku naftu i nakon prerade je legalno izvezu u zapadne zemlje. Stručnjak Centra za istraživanje energije i čistog vazduha Isak Levi saopštio je da ova rupa u sankcijama povećava potražnju za ruskom naftom i utiče na rast njene cene. U odvojenom izveštaju nevladine organizacije Globalni svedok se procenjuje da je Ujedinjeno kraljevstvo u 2023. godini uvezlo oko 5,2 miliona barela rafinisanih naftnih derivata koji su proizvedeni iz ruske sirove nafte. Većina uvezenog goriva, konkretno 4,6 miliona barela, bilo je mlazno gorivo. U oba izveštaja se tvrdi da je Kremlj na ovaj način prihodovao više od 117 miliona evra. Procena se zasniva na analizi podataka o isporuci nafte kompanije Kepler, dok su podaci o cenama zasnovani na podacima Eurostata i nekim drugim izvorima. Vlada Velike Britanije je negirala bilo kakav uvoz ruske nafte od 2022. godine. Autor Marija Bosiljčić. Izvor Alo.